O tešanskoj privredi mnogo se govori i ne bez razloga. Jedna je to od najrazvijenijih opština u Bosni i Hercegovini koja svake godine ostvaruje dodatni rast. Gdje je privreda Tešnja danas, moći će se uvjeriti i gosti ovog grada krajem maja mjeseca kada se održava tradicionalni sajam privrede. Godišnju smotru postignuća tešanjske privrede organizira Udruženje privrednika Biznis centar Jelah Tešanj uz podršku svojih partnera. 13. po redu sajam održat će se od 18. do 21. maja. Kao i prošle godine, ovo će biti na istoj lokaciji, s tim što bi trebalo da bude nešto veći i nešto masovniji nego prethodne godine. Tešanjski sajam nije ogroman sajam, ali je snažan sajam koji ima poruku, koji je jako dobro organiziran, koji je moderan sajam i ja se nadam da će i ove godine to potvrditi. Sa 1,5 milijardi maraka godišnjeg prometa tešanjska privreda čini 3,7% izvoza Bosne i Hercegovine. Robe iz Tešnja stižu na tržišta 61 države, a na godišnjem nivou realizuje se u prosjeku 90 miliona maraka novih investicija. Mladi u Tešnju uživaju snažnu podršku privrednika i lokalne vlasti. To su pokazali i na prošlogodišnjem sajmu. Očekujemo i ove godine da ćemo imati priliku potpisivati određene ugovore koji će afirmisati integraciju mladih i njihovo kretanje u poslovni svijet, u biznis, a ne izvan granica Bosne i Hercegovine. Pozivamo mlade da hrabrije koračaju kroz život, da odagnaju strahove i da se izbore sa svim pozitivnim ljudima za svoju budućnost. I ovom prilikom pozivam političare i administraciju da se deadministriraju i da podrže sve ono što je dobro. Ovaj sajam je apsolutno dobra stvar. U tome se slažu i izlagači i posjetioci, kojih je svake godine sve više, a koji u Tešnju imaju i mnogo toga vidjeti i naučiti.